Domaćin takmičenja na kome nastupilo više od 600 takmičara iz 30 klubova, pored uobičajeno dobre organizacije i u takmičarskom delu iskazao je svoju dominaciju. Na osnovu prošle godine potpisane izjave o saradnji, pored svojih takmičara Karate klub Kragujevac u svom sastavu imao i borce iz dve ovdašnje ekipe Mladosti Tigra, koji nisu članovi Federacije Shotokan, što mu je svakako dosta pomoglo da ostvari tako dobre rezultate. Kako su i pored mnogobrojnih teškoća u klubu oduvek stremili visokim dometima, najbolja potvrda je kandidatura za organizaciju prvenstva Starog kontinenta 2014. godine. Kao i svih godina do sada, Karate klub Kragujevac ima vrlo visoke nazore i ambicije, pa u tom smislu smo aplicirali za organizaciju evropskog prvenstva kada je Shotokan Karate Federacija u pitanju. I evo ekskluzivne vesti, već 2014. eventualno 2015. godine Kragujevac će biti najverovatnije domaćin jednog velikog evropskog šampionata, znači jednog prestižnog takmičenja kakav naš grad i ovoliki broj klubova koji se takmiču u karatu i zaslužuje. Troje takmičara Karate kluba Kragujevac, Dragana Živić, Tijana Petrović i Marko Matić, već 20. oktobra u Vrnjačkoj banji učestvovaće na izvornom turniru za sastav reprezentacije za evropski šampionat SK Federacije, koji će početkom decembra biti održan u Beogradu. Naredni izazov učenici Stevice Jovanovića imaće nedelju dana kasnije u Ljuboviji na ekipnom prvenstvu države.